U susred danu opštine razgovarali smo sa direktorom kulturnog centra Mija Aleksić, Draganom Arsićem, o predstojećem bogatom kulturno-umetničkom programu koji je tim povodom pripremljen. U subotu 20. biće praznik za sve umetnike širom Srbije i širom sveta, Međunarodno bijenalo umetnosti minijature po 17. put u Gornjem Milanovcu. Sama procedura uručivanja nagrada biće od 13 časova u Domu kulture, znači u velikoj sali. Nakon toga će se svečano otvoriti izložba i u Modernoj galeriji. Tako da pozivamo ljude da dođu što većem broju tom svečanom činu. Naravno, imaćemo dosta posetioca i iz inostranstva, iz regiona, državnih sekretara, ambasadora, tako da je to praznik za Gornji Milanovac. Što se tiče kulturnog centra, nastavlja sa dinamičnim programom, naravno u saradnji sa festivalom, Srpski festival svetske muzike. Nakon toga, nakon obeležavanja, znači dana opštine, 24. pesnici iz Gornjeg Milanovca će prirediti jedno veče zavičajne poezije u 19 časova, 24. u holu Velike sale kulturnog centra. Nakon toga, posle odličnih koncerata, očekuje nas jedna odlična komedija. U pitanju je Tašta ne prašta, Kruševac geto, tako da možete još nabaviti karte, ostalo za, znači, 26. A 29. za sve Gornje Milanovčane poklanjamo dečju predstavu Lepotica i zver, tako da pokrivamo sve uzraste od 7 do 77 godina. Direktor Arsić je iskoristio priliku da pozove sve sugrađane i ljude širom Srbije da narednih dana prisustvuju i uživaju u manifestacijama u Gornjem Milanovcu.